Da li ste spremni da čujete priču koja će vam promeniti pogled na život? Zaboravite sve što ste mislili da znate o praznicima. Danas, 3. avgusta, ne slavimo običan dan. Danas slavimo čoveka koji je u vreme najvećeg očaja držao veru celog naroda. Pred vama je priča o svetom proroku Jezekilju. Ali ono što sledi nateraće vas da razmislite šta je to što morate da uradite danas da biste privukli mir u svoj dom, a šta je strogo zabranjeno. Ostanite sa nama do kraja jer otkrivamo tajne koje su vekovima skrivane od javnosti. Ovo nije običan verski kalendar. Ovo je priča o moći, nadživljavanju i Bogu koji menja stvarnost. Obavezno lajkujte video i u komentarima napišite svoje mišljenje ili molitvu i podelite ovaj video sa prijateljima i porodicom kako bi i oni saznali šta danas moraju uraditi. Na kraju postavite pitanje sebi. Da li je sve što nam se dešava u najtežim životnim trenucima samo puka slučajnost ili unapred zapisana kušnja kroz koju moramo proći? Zašto se baš danas vernici mole za snagu u teškim vremenima? Dok se svet oko nas trese u sukobima i krizama, postoji jedan dan koji nudi nadu. Srpska pravoslavna crkva danas, 3. avgusta, i njeni vernici svečano obeležavaju praznik posvećen svetom proroku Jezekilju. Jednoj od najfascinantnijih, najtajanstvenijih i najznačajnijih ličnosti celokupnog Starog zaveta. Reč je o jednom od 4 velikih starozavetnih proroka, čije ime na hebrejskom jeziku nosi duboko simbolično značenje. Bog će ojačati. Njegov život, proročke vizije, nepokolebljiva vera i neponovljiva čuda ostavili su neizbrisiv trag u istoriji spasenja, a poruke koje je ostavio za sebe i danas, vekovima kasnije, odjekuju sa jednakom snagom i aktuelnošću. Da bismo u potpunosti razumeli veličinu i značaj ovog praznika, moramo se vratiti duboko u prošlost, u 6. vek pre nove ere. Jezekilj nije bio običan čovek, rođen u svešteničkom rodu, čovek koji je video nebo otvoreno, ali i čovek koji je svojom molitvom umnožavao hranu u vreme velike gladi i molio se za duhovni mir. Kada su njegovi sunarodnici bili na ivici smrti, on je činio čuda. A da li vi verujete da je takva moć dostupna i nama danas? Šta ako vam kažemo da danas postoji molitva koja se smatra ključem za isceljenje i snagu u najtežim trenucima? Sveti prorok Jezekilj rođen je u Judeji oko 622. godine pre Hrista, u znamenitom jevrejskom gradu Sariru. Bio je sin Vuzija iz svešteničkog plemena Levijeva, predodređen da služi Svevišnjem u svetim oltarima. Međutim, njegov životni put znatno se promenio u trenucima istorijskih lomova i tragedija koje su zadesile njegov narod. Istorijski izvori i crkvena svedočenja prenose da je Jerusalim bio čak 3 puta osvajan i pustošen od strane moćnog i neumoljivog vavilonskog cara Navuhodonosora. Prvo osvajanje odigralo se u dane judejskog cara Joakima, sina Josijina, a brata Joahazova i Sedekijina, koji je bio otac Jehonije II. Tada je Navuhodonosor prvog Joakima okovao u teške lance i odveo u Vavilon, a zajedno sa njim u ropstvu su se našli i sveti prorok Danilo sa 3 čuvena mladića, Ananijom, Azarijom i Misailom. Ipak, ubrzo nakon toga, Navuhodonosor vraća Joakima u Jerusalim da ponovo vlada, a kao njegov vazal nije prošlo dugo, svega 3 godine, Joakim se odmetnu od vavilonskog vladara i odbi da mu plaća danak.
Raznežnjeni i razgnevljeni car ponovo šalje svoju silnu vojsku na Jerusalim. Grad biva zauzet, a sam car Joakim ubijen i van gradskih zidina bačen psima da ga pojedu. To je bio trenutak kada je cela jedna nacija klonula duhom. Očaj, tuga, glad, a onda usred tog pakla dogodilo se nešto nesvakidašnje. U 30. godini života dok je boravio na obali reke Hovar, Jezekil je video strašno predviđanje. Zamislite to, video je olujni vetar sa severa, ogroman oblak, a u njemu oganj koji blista. Iz tog oblaka su izašla 4 živa bića, svako sa 4 lica. Lice čoveka, lava, teleta i orla. Ali to nije sve, imali su i krila, ispod krila ljudske ruke i pored njih ogromni točkovi puni očiju koji su se kretali kao živi. Ovo nije priča, ovo je zapis iz Starog Zaveta koji tvrdi da su to bila Božija kola. Da li se pitate šta sve to simbolizuje? Kako ova vizija menja sve što znamo o svetu oko nas? Crkva u ovoj viziji vidi proročanstvo o samom Hristu i Evanđelju. 4 lica su simbol 4 evanđelista. Lice čoveka predstavlja Hristovu ljudskost, lava njegovo božanstvo, tele njegovu žrtvu na krstu, a orao njegovo vaskrsenje i vaznesenje. Točkovi sa očima simbolizuju crkvu koja obilazi svet i prosvetljuje sve narode. Ali znajte, Jezekil ne samo da je video, već je osetio moć. Otvorio je usta i pojeo svitak koji mu je Bog dao, a ustima je bio sladak kao med. Od tog trenutka on više nije bio običan čovek, bio je prorok. Da li smete da znate šta se desilo sa Jerusalimom? Jezekil u duhu bio je nošen u Jerusalim i video strahote koje su se tamo dešavale. Video je gadosti, idole u hramu, starce koji klanjaju suncu, žene koje plaču za lažnim bogovima. I tada je Božji gnev planuo. Video je 6 ljudi sa mačevima koji su trebali da unište grad, ali i jednog anđela, obučenog u belo, koji je na čelu vernih slugu Božijih stavljao znak grčko slovo T, koji je podsjećan na krst. Oni sa tim znakom bili su pošteđeni. Da li vam je ovo poznato? Srednji vek, danilo, istorije i snova. Ako možete da se setite, ovo je sveta knjiga koja vekovima tera ljude na razmišljanje. Ali šta se događalo sa Jezekiljem na kraju? Jevrejski starešine, ljut što ih ukazuje na grehe, nisu mu oprostili. Jezekil je prema verovanju doživeo strašnu mučeničku smrt, rastrgnut konjima. Njegovo iskidano telo sahranjeno je na polju Maur, u porodičnoj grobnici Sima, sina Nojevog. Međutim, ovo nije kraj, to je tek početak priča o prazniku. Pored ove istorijske drame, danas se suočavamo sa pravim pitanjem. Kako preživjeti savremeni svet? Sveti Jezekil je veliki čudotvorac, kao nekada Mojsije. Razdvajao je vode. Kada su Jevreje napali Holdejci, on se pomolio Bogu. Vode reke Hovar su se razdvojile i narod je pobegao po suvom putu, dok su progonitelji potonuli. Također u vreme gladi njegove molitve su umnožavale hranu i vraćale ljude sa ivice smrti. Zato vernici danas imaju običaj da se mole baš ovom svecu za istrajnost, mir i snagu u teškim trenucima. Ako ste mislili da je vera zastarela, razmislite ponovo. Možda je ovo drevna molitva ključ za sve vaše probleme. Prema tumačenju bogomudrih otaca, čovečije obličje na safirnom prestolu preobrazavalo je buduće ovaploćenje Sina Božijeg u utrobi prečiste deve,
koja je prikazana kao safir, dragi kamen bez jedne mrlje, prostraniji od neba. 4 životinje sa 4 lica najavile su 4 svete evanđelista. Lice čovečije označava Hristovo čovečanstvo u evanđelju. Uplašen i užasnut od ove neopisive veličanstvenosti, Jezekil je pao licem na zemlju, ali mu glas sa neba zapovedi da ustane, dok u njega uđe nevidljiva sila i postavi ga na noge. Gospod ga je tada poslao narodu izraelskom, upozorivši da ide među ljude tvrdog obraza i upornog srca, rekavši mu da se ne uplaši njihovih lica čak i ako se razbesne na njega i opkole ga kao škorpije. Tada Jezekil ugleda ruku koja mu pruži knjižni svitak, ispisan iznutra iz polja rečima: plaš, naricanje i jaoh. Po Božjoj zapovesti Jezekil je pojeo taj svitak i, kako smo već rekli, u ustima osjetio sladak ukus kao med, čime se u potpunosti ispunio prorokovog duha i blagodati. Nakon vizije prorok je proveo 7 dana u potpunoj tišini. Gospod ga je tada postavio za stražara domu Izraeljevu, uputivši mu dramatično upozorenje. Ako ne opomene bezakonika na njegovom zlom putu, bezakonik će umreti u grehu, ali će Gospod tražiti njegovu krv iz prorokovih ruku. Ako ga pak opomene, prorok će spasiti svoju dušu. Izveden ponovo u polje, Jezekil opet vidi slavu Božju i dobija naređenje da se zatvori u kuću. Kroz čudesne simbolične radnje naknadno mu je otkrivena opsada Jerusalima. Gospod mu je naredio da obrije glavu i bradu, pa da kosu podeli na 3 dela. 1/3 da spali ognjem, drugu da isecka mačem, a 3 da razveje u vetar. Time je slikovito prikazano da će 1/3 stanovnika Jerusalima pomreti od gladi i pomora, 2/3 stradati od haldejskog mača, a 1/3 biti rasejana širom sveta zbog idolopoklonstva i odstupanja od Boga. Dok je boravio u Vavilonu, Jezekil je bio obdaren neverovatnim darom prozorljivosti. Prenosi se da je događaje na velikim udaljenostima video kao da se odvijaju pred njegovim očima. Tako je u viziji duhom bio prenesen u Jerusalimski hram, gde je video strašne grozote. Starešine kako kade lažnim idolima, sveštenike koji okrenuti leđima oltaru obožavaju sunce i žene koje plaču za paganskim bogom Tamuzom. Zbog tih bezakonja slava Božja se povlačila iz hrama. Jezekil je tada video 6 naoružanih ljudi i jednog muža u beloj svešteničkoj odeždi sa pisarskim priborom kome Gospod naredi da prođe kroz grad i stavi znak grčko slovo T, koje simbolizuje časni krst, na čelu svih onih koji tuguju zbog greha. Svi ostali stanovnici bili su predani maču strašne 6 vojvoda. Posebno mesto u istoriji i teologiji zauzima Jezekiljeva čuvena vizija o suvim kostima zapisana u 37. poglavlju njegove knjige. Gospod ga je postavio u polje puno suvih ljudskih kostiju i upitao hoće li te kosti oživeti. Na prorokovu reč i Božju zapovest kosti su počele da se spajaju. Dobile su hvatilišta, meso i kožu, a kada je dah ušao u njih, ustala je ogromna vojska živih ljudi. Ova vizija predstavlja najjasniji starozavetni preobraz opšteg vaskrsenja mrtvih i obnove ljudskog roda. Također Jezekil je prorekao i zidanje novog hrama i opisao vrata zatvorena, kroz koja niko ne prolazi osim samog Boga, što je direktno proročanstvo o presvetoj Bogorodici. Pored velikih vizija, narodna predanja
i svešteni spisi beleže da je sveti Jezekilj bio izuzetni čudotvorac. Slično proroku Mojsiju, on je razdvojio vode reke Hovar, kada su prognane Jevreje napali haldejski razbojnici, omogućivši svom narodu da pređe na suvo, dok su se gonitelji pod davljenjem potopili. Također kada su se plemena Danovo i Gadovo odmetnula u idolopoklonstvo, prorok je na njih poslao zmije i otrovne gadove koji su im napali stoku i decu, ali se nakon njihovog pokajanja pomolio i odagnao tu pošast. U vremenima strašne i teške gladi koja je morila narod u ropstvu, sveti Jezekilj je svojim silnom molitvom obilno umnožio hranu i spasao ljude već iznemoglih ljudi od sigurne smrti. Svoj zemaljski život sveti prorok Jezekilj završio je mučeničkom smrću oko 571. godine pre Hrista, videvši da jevrejski starešina u izgnanstvu učestvuje u haldejskom idolosluženju i uvlači narod u bezakonje. Jezekilj ga je javno i bezstrašno izobličio. Razgnepljeni starešina ga je zbog toga osudio na brutalnu smrt. Naredio je da ga vežu za konje koji su ga rastrgli. Verni narod je skupio njegove iskidane ostatke i sahranio ga sa velikim poštovanjem na polju Maur, u porodičnoj grobnici Sima i Arfaksada, praroditelja Avramovih. Njegova knjiga, koja broji 48 poglavlja, i danas stoji kao jedan od nosećih stubova Biblije. U našem narodu i pravoslavnom predanju za današnji praznik vezuju se posebni običaji verovanja i duboka duhovna pravila. Iskusni duhovnici napominju da je ovo dan predviđen za sabiranje, unutrašnji mir i molitvenu staloženost. Šta je to što na današnji praznik strogo treba izbjegavati i šta se ne sme nikako uraditi? Drevni običaji i narodna verovanja izričito nalažu da se na dan svetog Jezekilja strogo izbjegavaju sve vrste svađa, izbjegavanje teških i pogrdnih reči kao i donošenje bilo kakvih ishitrenih i naglih odluka. Veruje se da bilo kakav sukob započet na današnji dan donosi nemir u dom tokom čitave godine i priziva teška iskušenja. Zato se vernicima savetuje da potisnu gnev, oproste onima koji su im naneli nepravdu i dan provedu u potpunoj harmoniji sa svojom okolinom. Šta obavezno morate uraditi? Prema narodnom verovanju i crkvenom učenju najvažnije jeste započeti dan iskrenom molitvom za snagu, zdravlje i duhovni mir. Smatra se da sveti Jezekilj naročito pomaže onima koji prolaze kroz teške životne periode, nemaštinu, bolest ili duhovne krize. Običaj je da se u domu zapali sveća, pročita molitva proroku i učini neko dobro delo. Podeli hrana sa onima koji nemaju, jer je i sam prorok u vreme gladi molitvom hranio gladne. Manje poznati i gotovo zaboravljeni običaji nalažu da se na današnji dan očisti kuća od nepotrebnih stvari i na taj način simbolično napravi mesto za novu energiju, veru i Božju blagodat. U crkvama se danas peva tropar svetom proroku Jezekilju na drugi glas. Proroka tvoga Jezekilja, uspomenu Gospode slavimo, zato te molimo spasi duše naše. A svi vernici koji traže zaštitu i duhovnu pomoć usmeravaju svoje misli kroz drevnu molitvu. Sveti proroku Jezekilju moli Boga za nas da nam podari mudrost, snagu i istrajnost u svim iskušenjima. Učvrsti našu veru, sačuvaj nas od zla i pomozi nam da živimo u miru, ljubavi i nadi. Amin. Svi ovi savjeti zvuče veoma jednostavno, međutim, u vrtlogu modernog života sve ih je teže primeniti. Srpska pravoslavna crkva i brojni izvori upozoravaju da se danas
Ne donose ishitrene odluke jer se veruje da bi one mogle imati dugoročne posljedice. Ako ste se ikada pitali šta je to što vas odvaja od mira, danas je pravi dan da to promenite. Danas se podsjećamo na poruku svetog proroka Jezekilja da nijedno iskušenje nije večno. Vera, strpljenje i nada su neprocenjivi. Boga je postavio za stražara doma Izraeljevom. Ako ne upozori narod na zlo, krv će se tražiti iz njegovih ruku. Dakle, govor istine je svetinja, zato se danas umjesto panike i negativnosti treba posvetiti molitvi za duševni mir. Zamolite svetog Jezekilja da vas učvrsti u veri i sačuva vas od zla. Ovaj praznik nije samo još jedan datum u kalendaru, on je duhovna vežba. Zato danas imamo priliku da, poput Jezekilja, ojačamo svoju veru i osnažimo duh, čak i kada je sve protiv nas. Ne dozvolite da vam svakodnevica ukrade nadu. Poslušajte drevni savjet, otvorite svoje srce, izbjegavajte svađe i ne donosite brzoplete odluke. Verujte u novi početak. Mir vam je na dohvat ruke. Današnji dan nas podsjeća da nijedna patnja nije večna i da iskrena vera, strpljenje i napor mogu prebroditi i najcrnje dane. Kakva su vaša razmišljenja o ovim narodnim običajima i proročanstvima? Da li u vašem kraju postoje posebni običaji vezani za današnji praznik? Pišite nam u komentarima ispod videa. Podelite svoje misli i priče sa nama. Ostavite like i obavezno podelite video sa porodicom i prijateljima kako bi se sačuvalo sećanje na velikog proroka Jezekilja i običaj od zaborava. Da li ćete danas upotrebiti ovu moć i rešiti sve svoje nedoumice?